Sve BH parlamentarne stranke, čini se, konačno su saglasne sa juče usvojenom izjavom državnog predsjedništva o reformama potrebnim na putu Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. Spreman da prihvati dokument vrha države i predsjednik SNSD-a Milorad Dodik. Izjavu o potrebnim reformama koju je prihvatilo predsjedništvo Bosne i Hercegovine pohvalila je i Evropska komisija. Još jednom je podcrtana podrška našoj zemlji na putu integracija. Očekuju da izjavu usvoji državni parlament. Sada pozivamo političke lidere da naprave isti korak. Mi se nadamo da će biti proces koji je bio predviden u zaključima u decembru, u zaključima ministra vanjskih poslova u decembru, finaliziran i sa postupkom u parlamentu, tako da bi i Evropska unija mogla da usvoji sve odluke, korake koji su bili dogovoreni u ovim zaključima u decembru. U prevodu, sve su prilike da će usvajanje izjave u državnom parlamentu značiti i aktiviranje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju za Bosnu i Hercegovinu. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine ne očekuje otpor predsjednika stranaka, pa ni Milorada Dodika, jer su prvobitni tekst na Dodikov zahtjev uvrštene dopune da će se procesi voditi u skladu s Ustavom i Dejtonskim sporazumom, te da će u doglednom periodu biti riješeni slučaj Sejdić-Finci. I u jednoj rečenici je više nego jasno rečeno da će institucije na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini donijeti vlastite programe reformi u skladu sa ovom izjavom i u skladu sa svojim nadležnostima. SDS će izjavu podržati. Inicijativa, ističu, ne traži prekrajanje ni Dejtona ni Ustava, a kako je tvrdio Milorad Dodik. Ja sam siguran da pokušaj koji je Dodik napravio da se opstruiše inicijativa, da je propao, čak ubijeđen sam da će Dodik na kraju podbiti rep i potpisati i pridružiti se toj inicijativi. Mislim da bi to čak i bilo dobro i za njega, ali i za ukupnu situaciju u Bosni i Hercegovini. Mi smo već ranije podržali novi evropski pristup, možda najeksplicitniji u Bosni i Hercegovini, i jasno rekli da bez novog evropskog pristupa nije moguće pokrenuti ozbiljno proces u Bosni i Hercegovini i zaustaviti ovu agoniju, tako da mi pozdravljamo konačno ovu izjavu predsjedništva Bosne i Hercegovine. A ako svi predsjednici stranaka i ne žele su potpisati ili imaju određene primjedbe, to neko urade na način kako misle da treba raditi. Ali smo bar spasili dignitet jedne institucije, jer u predsjedništvu i do sad nije bilo velike razlike kod te izjave. Čović je istakao i da nije bilo potrebe da se ovako dugo čeka na usaglašen stav u predsjedništvu, jer je konsenzus bio postignut već krajem prošle godine. Naglasio je i da je izjava vrha države samo mali dio obaveza koje Bosnu i Hercegovinu čekaju na trnovitom putu ka Evropskoj uniji.